Sveta Majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja vavedenje presvete Bogorodice. Molitvama presvete, prečiste, preblagoslovene, slavne vladičice naše Bogorodice i Presnodjeve Marije, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Kada se presvetoj Djevi Mariji navršiše 3 godine od rođenja, dovedoše je roditelji njeni sveti Joakim i Ana iz Nazareta u Jerusalim da je predadu Bogu na službu prema ranijem obećanju svome. 3 dana puta ima od Nazareta do Jerusalima, no idući na bogougodno delo, taj put ne beše im težak. Sabraše se i mnogi srodnici Joakimovi i Anini da uzmu učešće u ovoj svetkovini u kojoj uzimahu učešće nevidljivo i angeli Božiji. Napred iđahu device sa zapaljenim svećama u rukama, pa onda presveta Djeva, vođena s jedne strane ocem svojim, a s druge majkom. Beše Djeva ukrašena carskim blagoljepnim odećama i ukrasima, kako i priliči kćeri carevoj, nevesti Božjoj. Za njima posledovaše množina srodnika i prijatelja, svi sa zapaljenim svećama. Pred hramom beše 15 stepena. Roditelji digoše Djevu na 1. stepen, a ona onda sama brzo uziđe do vrha, gde je srete prvosveštenik Zaharija, otac svetog Jovana Preteče, i uzevši je za ruku uvede je ne samo u hram, nego u svjataja svjatih, u svetinju nad svetinjama, u koju niko nikada ne ulažaše osim arhijereja, i to jedanput godišnje. Sveti Teofilakt Ohridski veli da je Zaharija van sebe bio i Bogom obuzet, kada je Djevu uvodio u najsvetije mesto hrama i za druge zavese, inače se ne bi mogao ovaj postupak njegov objasniti. Tada roditelji prinesoše žrtvu Bogu prema zakonu, primiše blagoslov od sveštenika i vratiše se doma, a presveta Djeva osta pri hramu. I prebivaše ona pri hramu punih 9 godina. Dok joj behu roditelji živi, posećivahu je često, a naročito blažena Ana. Kada pak roditelji njeni behu Bogom odazvani iz ovoga sveta, presveta Djeva osta kao siroče i ne želješe nikako do smrti udaljavati se iz hrama niti stupati u brak. Kako to beše protivno i zakonu i običaju u Izraelju, to ona po navršetku 12 godina bi data svetom Josifu, srodniku svome u Nazaret, da pod vidom obručnice živi u devstvenosti, te tako i da svoju želju ispuni i prividno zakon zadovolji, jer u to vreme ne zna da se u Izraelju za devojke zaveštene na devstvo do kraja života. Presveta Djeva Marija beše prva takva doživotno zaveštena devojka i njoj posle sledovahu u crkvi Hristovoj hiljade i hiljade devstvenica i devstvenika. Roditelji svetu Djevu u hram sveti uvođahu i po svome obećanju Gospodu je predavahu. Hram se u hramu vođeše, dok angeli zapojaše u milini, maloj Djevi u belini. Našu Djevu deve prate sa himnama i svećama, Zaharija privodi je svetinji nad svetinjama, u svetinju uvodi je gde se strašna tajna krije, gde je ćivot od zaveta, gde je zlatna kadilnica, gde je žezel i gde je mana, gde svih tajni sakrivnica, tu se vodi Djeva čista, tajni ćivot živog Hrista. Rasuđivanje. Pokori se volji Božjoj i ne ispituj suviše sudove Božije, jer možeš s uma sići, jer su sudovi Božji bezbrojni i nedokučni. Neki monah u pustinji, misleći za sebe da je dostigao savršenstvo, moljaše se Bogu još da mu Bog otkrije svoje različne sudove u životu ljudskom. I Bog mu stavi pomisao u da ide na daleko nekome starcu duhovniku i pita o tome. Kada pak monah beše na putu, pridruži mu se angel Božji u vidu običnog čoveka i reče mu da i on hoće k onome starcu. Putujući tako zajedno, padoše na konak kod nekoga bogoljubiva čoveka, koji ih dobro ugosti davši im da jedu iz srebrnog tanjira. Kada jedoše, angel uze tanjir i baci ga u more. Monahu to beše i čudno i krivo, no ćutaše. Drugi dan padoše na konak opet kod nekoga čoveka gostoljupca, koji ih usrdno primi i svojski počasti.
Pri polasku izvede taj čovek sina svoga jedinca da ga putnici blagoslove. A angel Božji uze dete za gušu i udavi. Ražljuti se monah i upita angela ko je on i zašto takva nedela čini. Odgovori mu angel krotko. Onaj prvi čovek u svemu je Bogu ugodan i ništa nema u domu njegovu što je nepravdom stečeno osim onog srebrnog tanjira. Po Božijem sudu ja bacih onaj ukrađeni tanjir da bi čovek onaj bio u svemu prav pred Bogom. I onaj drugi muž je Bogu ugodan i nema ništa u domu njegovu što bi navlačilo gnev Božiji, osim sina mu koji bi, ako bi odrastao, bio veliki zlotvor i sasud demonski. Zato po Božijem sudu udavih to dete da mu dušu spasem za vremena zbog dobrote očeve, a i oca da sačuvam od bede mnoge. Eto to su i takvi su tajanstveni i nedokučivi sudovi Božiji. A ti, starče, idi u svoju keliju i nemoj se truditi uludo, ispitujući ono što je u vlasti jedinoga Boga. Beseda o vernima kao jednom telu i jednom duhu. Jedno tijelo, jedan duh. Da se staraju verni da budu jedno tijelo i jedan duh, to preporučuje Sveti apostol. Pod jednim telom razume se jedna vera, bez cepanja, bez jeresi, bez samovolje. Cela crkva je jedno telo, kome je glava Hristos. Pod jednim duhom razume se ljubav. Ljubav plamena svih vernih prema Hristu, od koga proizilazi i uzajamna ljubav. Množina da bude kao jednina, mnogo ljudi kao jedan čovek. To je čudo hrišćanske vere i hrišćanske ljubavi. Nema te sile u svetu koja može biti jačom sponom među ljudima. Ni ista krv, ni isti jezik, ni isto ognjište, ni isti roditelji, niti ma kakvi materijalni interesi, ništa od toga nije ni izdaleka onakva silna spona kao vera i ljubav hrišćanska. Tom silnom i neodoljivom sponom povezani su svi članovi crkve među sobom. I crkva Božja stoji kao jedan čovek, u vremenu i u večnosti, jedno tijelo, jedan duh. Ovome čudesnom jedinstvu ništa tako ne protivureči kao gordost pojedinih ljudi. Gordost krivi veru, hladni ljubav, gordost stvara jeresi, cepa crkvu, žrtvuje dobro celine ugodnosti ličnoj. Gordost je u suštini odsustvo i vere i ljubavi. Neka nas Bog, braćo, sačuva od gordosti, praiskonskog neduga roda ljudskoga, da bi bili vazda jedno tijelo i jedan duh u Gospodu našem Isusu Hristu. Tebi, Gospode Isuse, tebi glavo crkve, tebi slava i hvala vavek. Amin.